Šta opština Šid radi kada je u pitanju poboljšanje stope nataliteta? Odlukom o finansijskoj podršci porodice sa decom na teritoriji opštine Šid, naša opština ima nekoliko vrsta davanja i to sve isključivo u vidu jednokratnih novčanih pomoći. To je poklon čestitka za svako novorođenče, poklon čestitka za dvojke, odnosno trojke u porodici, novčana pomoć za svako prvorođeno dete na teritoriji opštine Šid, kao i jednokratna novčana pomoć svim nezaposlenim porodiljama. Koja su novčana davanja za novorođenčad? Za svako prvorođeno dete na teritoriji opštine Šid svake godine praktikujemo da dodelimo prvorođenoj bebi novogodišnju poklon čestitku u iznosu od 30.000 dinara. Isto tako za dvojke i za trojke vrši se isplata jednokratno svakoj porodilji u iznosu od 30.000 dinara. Poklon čestitka u iznosu od 5.000 dinara se isplaćuje na teritoriji naše opštine kao i 20.000 jednokratna novčana pomoć za prvorođeno dete i za sve nezaposlene porodilje, s tim što imamo tu jedan uslov, a to je da svaka nezaposlena porodilja kada dođe da podnese zahtev za ostvarivanje ovog prava, uslov je da mora da ima najmanje godinu dana mesto prebivališta na teritoriji opštine Šid kako bi ostvarila ovo navedeno pravo. Još jedna stvar je vrlo važna, da se kaže da otkako je stupio nov zakon o finansijskoj podršci porodice sa decom kao i primjena e-uprave, odnosno e-bebe, moramo da se pohvalimo da naša opština od prvog dana primjenjuje vrlo uspešno, kao i majke koje ostvaruju pravo vezano za ovo navedenu znači novinu, odnosno e-bebu, gde se svi elektronski zahtevi podnose u porodilištu u Sremskoj Mitrovici, s tim što jedino za novčana davanja vezano za opštinsku upravu još uvek je praksa da se dolazi ovdje neko od užih članova ovaj porodice, da dođe ovdje kod nas u uslužni centar da bi porodilje ostvarile pravo i na ovaj drugi deo, odnosno novčana davanja od strane opštine Šid. Sve ovo do sada rečeno odnosi se znači isključivo na novčana davanja vezano za ostvarenje prava na roditeljski dodatak i to se vrši na adresi u Šidu, znači opštinska uprava Šid, uslužni centar koji se nalazi na adresi Cara Lazara broj 7.